Odlukom Vlade Republike Srbije, generalni direktor jedne od najvećih zdravstvenih ustanova u zemlji Niškog kliničkog centra, bit će nekadašnji gradonačelnik Niša profesor dr. Zoran Perišić. Perišić stupa na čelo ustanove ka koje gravitira više od 2,5 miliona građana Juga Srbije i koja zapošljava više od 3.000 ljudi u trenutku kada je ceo zdravstveni sistem okrenut borbi protiv epidemije koronavirusa. Profesor dr. Zoran Perišić slovi za vrhunskog lekara, kardiologa, a A svoje organizatorske sposobnosti imao je priliku da pokaže kao prvi čovek najvećeg grada juga zemlje. Profesor dr. Zoran Perišić, rođen je 1959. godine u Negotinu, osnovnu školu i gimnaziju je završio u Nišu. Medicinski fakultet u Nišu upisao je 1977. godine, a završio ga je 1982. Specializaciju iz interne medicine završio je na Vojno-medicinskoj Akademiji u Beogradu 1989. godine. Od 1990. godine zaposlen je u kliničkom centru Niš na klinici za kardiologiju, a od 1994. 2004. godine na mjestu je načelnika Odeljenja za invazivnu diagnostiku i pacemakere. Više metoda iz ovih oblasti je uveo u klinički rad Odeljenja i obučio više doktora iz ove oblasti. Magisterijum iz endokrinologije je odbranio 1992. godine, a doktorat iz kardiologije 1999. Subspecijalističke studije iz uže oblasti kardiologije završio je 2012. godine. Od te 2012. je u zvanju vanrednog profesora na Medicinskom fakultetu u Nišu. Bio je potpredsednik Udruženja kardiologa Srbije od 2013. do 2015. godine, a potpredsednik tokom četiri godine i član Upravnog odbora Udruženja kardiologa Srbije tokom deset godina. Autor je i koautor preko 350 radova objavljenih na nacionalnim i međunarodnim kongresima. Bio je gradonačelnik Niša od 12. jula 2012. do 11. jula 2016. godine, a decembra 2013. izabran je za predsednika Stalne konferencije gradova i opština. Profesor dr. Zoran Perišić oženjen je i otac je troje dece.